U Srbiji ujutru ponegde niska oblačnost, tokom dana pretežno sunčano i toplo. Sredinom dana i posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti samo je na jugu i istoku moguća kratkotrajna kiša ili pljusak. Duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura od 0 do 8, a najviša dnevna od 15 do 20 stepeni.